Poštovana i cijenjena braćo, uvaženi i cijenjene majke i sestre, neka je hvala Allahu Dželešanu, gospodaru našem, a salavat i salam, neka su Allahu minjeni pri poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovom častnom, čestitom i uzoritom rodu i njegovim ashabima. Molim Allaha Dželešanu da se svima nama smiluje, da nas na pravi put uputi, da uzvišeni Allah Dželešanu podari nam dobro ovoga i budućega svijeta, zaštiti nas njihovih zala. Molim Allaha Đalešanu da se smiluje i našim merhumima, među njima posebice našoj ulemi i našim šehidima. Draga braćo, drage sestre, nalazeći sidanje u mjesecu Ređebu i sa druge strane, bivajući u danima u kojima smo u prilici obilježavati Lejle i Mirađ, noć Mirađa, o kojoj smo prethodno prošlog petka govorili, a koja se unutar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini kod nas Bošnjaka muslimana obilježava kao dan Vakifa. Danas želim da progovorim o ovom drugom segmentu obilježavanja ovoga dana i ove okolnosti. Naime, od 1935. godine, kada je bilo tačno 500 godina od kada je uspostavljen Vakuf Kazi Usredbega, i kada je obilježena ta 500. godišnjica uspostavljanja njegovog vakfa i potpisivanja njegove druge vakfname, koju je on potpisao 26. Ređepa na Lejle i Mirađ, ostavljajući time u trajno dobro muslimanima Bosne i Hercegovine sav svoj imetak. Gazi Musrebek bio je čovjek koji je s jedne strane bio sultanski unuk, a sa druge strane bio najveći dobrotvor kojeg je Bosna i Hercegovina imala. I postao je i ostao Bošnjacima, nama, ovome bosanskom narodu, primjer kako se može činiti i raditi Allaha radi i evo biti spominjan po dobru i nakon toliko puno i mnogo vremena. I zbog toga je islamska zajednica u Bosni i Hercegovini, obilježavajući tog najvećeg Vakifa i dobrotvora, u situaciji da podstiče svakoga od nas da budemo dobrotvori. Hvala Allahu Dželešanu, Allah je nama dao priliku, nama, Bošnjacima ovoga vremena. Prvo nam je s jedne strane dao priliku što imamo otkud. I na tome mu ne možemo nikada dovoljno zahvaljivati. Jer svi, hvala Bogu, većina nas, imamo otkud danas činiti hajdalke. A sa druge strane, uzvišeni Allah Dželešanu nam je dao priliku da imamo priliku iste te hajrate negdje učiniti u svojoj sredini, u svome narodu. I Allah će biti taj koji će vagati svima nama naša djela. I vagat će ovome narodu, bošnjačkome, djela koja su počinili u ovome periodu. Ali mislim, i neskrobno je to kazati, da nije ovom zemljom hodio plemenitiji narod do ovoga koji sada sa njom hodio. Jer sve ovo što mi živimo, sve ovo što mi gledamo, ovo je rezultat svakoga od vas pojedinačno. Nema ovdje Gazi Usredbega. Nema jednoga Bega, jednoga Gazi, jednoga velikana koji je nešto učinio. S jedne strane, nekada je nama to ovdje, posebice u Kozarcu, teško padalo što nas niko ne pomaže da uzdižimo ove Allahove kuće, da gradimo ove hajrate. Činilo nam se da je to manje vrijedno. Međutim, ono što uradiš sam, što izgradiš sam, u čemu doprineseš sam i sa čim se poistovjeti, što najveću vrijednost ima. I zato mi imamo ono što, hvala Allahu Dželešanu, imamo. Imamo ove Allahove kuće, imamo mnogobrojne vakufe ovdje u Kozarcu, koje smo uz Allahovu pomoć podizali nakon rata, nakon što su naši din dušmani porušili na ovome području. Došli smo u situaciju da ih obnovimo, ali isto tako došli smo u situaciju da znamo da su oni dio nas, a mi dio njih. E, upravo zbog te činjenice, ova generacija ima se, ako Bog da, čemu uzdati kod naših gospodara Allaha Dželešanu. Međutim, ova generacija ne treba nikada da stane. Dok nas Allah drži na ovom svijetu, treba da činimo. Jer gledajte, ja sam ovdje indirektno ispomenuo, Gazi Musredbeg je prvo učinio i na imaret
napravio mnogobrojne vakufe, a onda odlučio da ostalo učini. A nisam spomenuo ovdje činjenicu koju mi samo indirektno spominjemo, spominjući njegovo ime, Gazi. Gazi Husrev Bek je bio Gazija. Tu titulu u Osmanijskoj državi dobijali su oni koji su se posebno istakli u ratu, koji su zaslužili u ratu da i se spominje po tom epitetu Gazija, odnosno vojskovođa koji su dobijali bitke, koji su bili spremni da žrtvuju svoje živote Allaha radi, vjere svoje radi i da time urade najveća djela. Međutim, vidite, on nije stao na tome da ostane Gazija. Htio je da ostane Gazija u pogledu svoga imetka. A onda nije stao na svojim prvim vakufima, nego je, dok je bio živ, činio i radio. Čak šta više, i njegova supruga koja je nadživjela ga, i ona je činila jednu od carevskih džamija, ona im je izgradila, nakon njegove smrti. Što vam ovo govori? Zato što smo mi generacija koja je učinila puno, ali za Allahu pomoć možemo još mnogo. I treba mnogo. I treba dok nas Allah poživi i čini živućima ovdje, na ovome svijetu, da se iskazujemo po dobru. I zato, evo i danas, i svakoga puta ja ću podsjetiti sebe, vam i vas, na kur'anski ajet koji je bio podstrek da je Hazreti Omer, pa da je Hazreti Osman, pa da su i ostale halife pravedne, a i ostali muslimani od doba poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, samo kad su čuli ovaj kur'anski ajet, počeli da vakufe svoje imetke. A radi čega? Radi toga što je Bog dragi u Kur'anu Kerimu, ja sam to na početku ove utre u arapskom dijelu naveo, rekao: nećete pravi vjernici postati dok god ne udjelite od onoga što najviše volite. A šta god da udjelite, Allah će za to znati. Braćo moja i sestre, Allah očekuje da od onoga što nam je najdraže, Allah radi dao. Od onoga što nam je najpreče, ne od onoga što nam je sporedno, što i ne primijeni, nego od onoga što nam je najvažnije. Zato je potrebno da u kontekstu tih vrijednosti koje je nama Allah Dželešanu dao na ovom svijetu, a jedna od najdražih nama jeste upravo u našem imetku, da od tog svoga imetka konstantno se potvrđujemo da smo oni koji žele Allahu bliskost da steknu. A kako je uzvišeni Allah na kraju ovog kuranskog ajeta i kazao: a šta god da udjelite, Allah za to zna. To što ljudi nekada ne primjećuju, što ne znaju, što se negdje ne spominje i tako dalje, to je uopće nebitno. Allah je taj koji za svaku sitnicu koju damo zna. Zato, draga moja braćo i dragi sestre, evo, podsjećajući vas na ovaj dan, mi ćemo, ako god ne inšallah, kada sutra u džami u Deri proučiti Mevlud i imati program prigodan povodom Mihrađa i povodom dana Vakifa. Proučit ćemo i hatmenu dobu na hatmu koju smo ovih dana proučili našim vakifima, onima koji su uvakufili dio sebe na ovome našem području od početka pa i do ovih današnjih dana. Budite u prilici da budete dijelom i ovoga programa, ali sa druge strane pozivam vas, ova je godina, ponovo godina u kojoj ćemo mi, ako Bog da inšallah htjela, početi sa a jednim velikim dijelima ove godine počinje izgradnja memorijalnog centra, ako Bog da inšallah htjela, ovdje pored naše džamije. U ovoj godini trebamo se potruditi pa dovesti kraju određene projekte i poslove koje smo započeli ovdje u našem džamiju, u Sale i Hane u Grustićima, do drugih projekata, dakle, koji su ovdje oko ove naše džamije. Evo, simbolično smo se dogovorili kao i džematski odbor da ovdje danas spomenemo da ćemo prvu stvar koju ćemo odraditi, a koju su inicirali oni koji nas pokušavaju provocirati na ovome području, zato što su nam noseći one svoje hrastove ovdje pucali, dakle, u oči svoga Božića, a nismo mogli nadzornim kamerama popratiti njihove pozicije i ko je to radio i činio. Prvu stvar koju ćemo, ako Bog da inšallah htjela, uraditi jeste da ćemo cjelokupan teren, ovaj okrug oko džamije, pokriti nadzornim kamerama, da se svako djelo njihovo nedjelo može dokumentirati, dokazivati i da se zločinci mogu procesuirati.
Pa će prva aktivnost koju ćemo činiti i raditi, evo biti, da još bolji nadzorni sistem uradimo i da ako Bog da inšallah ta'ala, sa tim krenemo u ovu 2024. godinu koju želimo ponovo da na najposredniji način obilježimo dakle svojim vakfima. Zato vas pozivam kao svoju braću da činite, radite i druge pozovete da u ovoj godini ponovo uradimo mnogo toga još što nam preostaje uz Allahovu pomoć. Sve radi toga da bi nama Allah Dželešanu na budućem svijetu, ali na ovome prolaznome, dao posljedice tih dobara. Ja ću samo vas još podsjetiti na ono što je gospodar svih svjetova rekao u našem udjeljivanju na Allahovu putu, kako Allah kaže, oni koji dijele svoje imetke na Božjime putu, liče sjemenki, iz koje iznikne stotinu zrna, a iz svakog zrna iznikne na sedam klasova, pardon, a iz svakog klasa po stotinu zrna. U osnovi uzvišenja Allah Dželešanu poredi našu ulogu, oni koji daju, koji čine hajrate na Allahovome putu, jednome sjemenu koje će dati 700 ili više plodova. Tako da svaki naš hajrat koji uradimo nije samo taj hajrat, nego i koji gospodara svjetova ima vrijednost 700 i više puta nego što je ono što smo mi uložili. Zato, znajući vas, ja vjerujem u ovaj narod, puno sam puta se uvjerio, od sebe lično krećem, pa do svakoga od vas pojedinačno činimo i radimo Allaha radi, bismillahi, da nas Allah na tom putu pomogne. Molim Allaha Dželešanu da nas da dobro učvrsti. Amin.